tebe moliti. Jedne noći moj pospani dječak kleknuo je pokraj mog kreveta. Nasmiješio se, pogledao me u oči i rekao: Oče, moj oče, danas si mi o sebi puno otkrio i zato, oče, nauči me moliti. Donio si mi kući zmaja i pokazao mi kako leti. Nitko nema takvog oca kao ja, da može baciti loptu tako visoko kao ti. Želio bih zahvaliti Bogu za tebe, ali ne znam što da kažem. I zato, tata, moj oče, nauči me moliti. Okrenuo sam se, a on je počeo plakati. Nisam želio da moj dječak vidi da i ja plačem. Razočarao sam ga, jer ja, njegov tata, zaboravio sam kako se moli. Oče moj,